Banjčani i hotel Železničar pamte po lepim događajima, svadbama, veseljima, ispratnicama, maturama. Gosti Vrnjačke banje najbolje pamte terasu u parku, ali i dolazak u hotel ŽTP na đačke ekskurzije. Nažalost, posljednjih 10 godina ovaj hotel u srcu parka propada. Od kada je zatvoren nekoliko puta je goreo, a bio je stecište ljudi sa margine društva. Stacioniran između kupatila vile Savka Tonanti i fontane u najlepšem delu Vrnjačkog parka, godinama ovakav ruži sliku Vrnjačke banje i danju i noću izgleda sablasno. Da podsjetimo, ovaj ruinirani hotel kupila je firma Manex Invest iz Novog Sada za 1,7 miliona eura 11. maja i već od danas 5. jula pokazuju svoje ozbiljne namere sa ovim objektom. Počelo je raščišćavanje terena i unutrašnjosti hotela kao priprema za kompletno renoviranje i novi sjaj ovog starog zdanja. Prostor ispred i oko hotela zaštićen je zaštitnim ogradama kako više niko iz znatiželje ne bi mogao da ulazi u ovaj objekat i samim tim ugrožava svoju bezbednost. Ozbiljnim investicionim ulaganjem i kompletnim renoviranjem hotela kompanija Manex Invest će već narednog leta dati potpuno novi modern sjaj ovom hotelu, čime će posebno obogatiti izgled ovog dela Vrnjačke banje. Dosadašnja ulaganja ove kompanije u Vrnjačku banju, pre svega na primjeru hotela Fontana, garantuju da će umjesto dosadašnje ruine, nekadašnji ŽTP vrlo brzo biti moderan turističko-ugostiteljski objekat koji će biti kompatibilan sa parkovskim okruženjem i oplemeniti Vrnjačku banju. Ono što je posebno važno, da će ŽTP uposliti nove radnike u Vrnjačkoj banji i tokom izgradnje i adaptacije, ali i kasnije. Do tada potrebno imati samo malo strpljenja i sa neskrivenim očekivanjima ispratiti kako Vrnjačka banja u svom centralnom delu od ruine dobija još jedan velelepan objekat.